Sremska Mitrovica je uspio da realizuje sve planirane investicije u oblasti infrastrukture. U prilog tome ide i završena i puštena u rad nova osnovna škola Jovan Popović, za koju sa ponosom možemo da kažemo da je najbolja, najsavremenija. Da se tu nismo zaustavili, govori i činjenica da vrlo brzo ulazimo u rekonstrukciju fiskulturne sale osnovne škole Jovan Popović. Radovi počinju tokom prve polovine meseca septembra, trajeće 120 kalendarskih dana. S obzirom da imamo objekat koji je onako za primer u našoj državi i time bi zaokružili tu nastavu u maksimalnim uslovima za razvoj fizičkog vaspitanja i zdravstvenog vaspitanja djece i samim tim jedan kompleks bi se napravio koji bi bio za primer.